Osim privrednog društva, koncesionar može biti i javna ustanova. Dopunjuje se odredba kojom se uređuje produženje ugovora o koncesiji. Putem pregovaračkog postupka može se zaključiti aneks ugovora u slučaju produženja roka, dok iz resornog ministarstva navode da se izmjenama unapređuje oblast dodjele koncesija i koncesionih ugovora. U opoziciji smatraju da ovaj nacrt treba povući iz procedure, a oblast koncesija kvalitetnije urediti. Na desetine miliona maraka se na godišnjem nivou krade naknada za koncesije. Na način da se koncesione naknade umanjuju, kao što je recimo slučaj rudnika i termoelektrane i Stanari, gdje je na godišnjem nivou samo jednim potezom skinuto 10 miliona maraka koncesione naknade. Iz Ministarstva energetike i rudarstva smatraju netočnim tvrdnje pojedinih poslanika da rudnik i termoelektrana Stanari ne plaćaju koncesione naknade, navodeći da je po tom osnovu zaključno sa septembrom ove godine uplaćeno više od 5 miliona maraka. U formi nacrta razmatrane su izmjene i dopune Zakona o javno-privatnom partnerstvu, kojim se pojednostavljaju procedure i ubrzava postupak realizacije javno-privatnog partnerstva. Kao novina, uvedeno je i da u postupku izbora privatnog partnera mogu učestvovati i fizička lica, za razliku od dosadašnjeg rješenja u skladu sa kojim su to mogla biti isključivo pravna lica. Da je potrebno mijenjati postojeći zakon zbog niza administrativnih barijera, slažu se i u opoziciji, ali sumnjaju u namjere predlagača. Uvijek u privatno-javnom partnerstvu država je donja i manjinski partner sa 49%, dok je privatni partner ima 51%, dakle ima većinu upravljačkog udjela, on donosi ključne odluke. Pa se često dešava da država ulaže veliki novac, ulaže resurse, a sa druge strane da privatnik dobije sa vrlo malo novaca i vrlo malo uloženog kapitala, dobije većinsko vlasništvo. Podržavam vladu da nastoji da dodatnim dopunama i izmjenama zakona pokuša da prilagodi situacije koje se mogu dešavati prilikom novih sklapanja ugovora između javnog i privatnog vlasništva. Naravno, treba biti oprezan i spriječiti sve zloupotrebe ovog zakona. Opozicioni poslanici su naglasili da su mnogi ugovori o javno-privatnom partnerstvu tajni, zbog čega je teško utvrditi kakvi su efekti postignuti takvim ugovorima.